blow. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Odličan nastup na turniru šeste grupe glavne runde UEFA Futsal Kupa, igrači Kragujevac Čovjekonomce krunisali su pobjedom i u trećem, poslednjem meču u ovoj fazi takmičenja sa ukrajinskim Uraganom. Najjačeg rivala srpski šampion je porazio sa 5-3, prikazavši dosta dobru igru. Ukrajinci su poveli sa 1-0 golom Brazilca Dilva, da bi za samo 20 sekundi De Souza i Kocić posle fantastične akcije preokrenuli rezultat. Ipak, 3 sekunde pre kraja prvog poluvremena, Seržao je uspeo da izjednači na 2-2, rezultat sa kojim se otišlo na odmor. U nastavku, novu prednost Ekonomcu je obezbedio kapiten Bojović, a novo iznenađenje je doneo Kordoba. Do kraja meča, Da Costa i Rajčević su se upisali u strelce, potvrdivši dominaciju Kragujevčana na turniru. U drugi krug uz Ekonomac će i Uragan, dok je duel između Asa Ben Guriona i Omonije završen pobjedom Kiprana od 2-1. Sada se čeka ishod žreba koji će se obaviti u petak 7. oktobra u Unionu. Ono što je poznato jeste da će u grupi sa Ekonomcem biti jedan od nosilaca, Montesilvano, Araz, Kajrat ili Sporting, kao i još dve drugoplasirane ekipe sa turnira iz glavne runde. Što se nosilaca tiče, slično kao da pitate nekog koji auto ću da ti poklonim, Audi, Mercedes, BMW i onda, mislim, eto da kažem kao neku našu želju ili neku za nas, možda za mene lično, lakšu varijantu, pod znacima navoda, Montesilvano ili Aras, da preskočimo, da mimoiđemo Sporting i Kajrat, međutim, ništa se ne zna. A što se tiče ostale dve ekipe, nikako ne bi Dinamo Moskvu i Barcelona. Sve drugo može, italijanska marka, na primjer, koja je jedna od izuzetnih ekipa, jedna od boljih evropskih ekipa, igrali smo pre 20 dana i pobedili smo u Italiji, što ne mora ništa da znači, ali činjenica da možemo da igramo protiv njih. Ima tu, još nisu sve grupe završene, ali ima 7-8 ekipa koje bi nam izuzetno dobro legle i da bi bilo poprilično izvesno da možemo da ih dobijemo, tako da mnogo kombinacija ima. Posle dva slobodna dana igrači Ekonomca će nastaviti sa trenažnim procesom, a već za 7 dana ih očekuje derbi jesenje polusezone na domaćoj sceni sa ekipom Marbo Intermeca u Beogradskoj hali Šumice. Sve pohvale zaslužili su i fudbaleri Radnišov, koji su neporaženi i posle 7. kola u Superligi. Na jednom od najtežih gostovanja, kragujevački Superligaš je igrao nerešeno 1-1 sa Crvenom zvezdom, prikazavši izuzetno dobru igru, pogotovo u drugom poluvremenu. Favorizovani crveno-beli su u vođstvo došli efektnim pogotkom Lazovića. Do izjednačenja, Radnički je stigao u sudijskoj nadoknadi vremena, kada je mrežu domaćina pogodio Živadinović. Po završetku meča, treneri Robert Prosinečki i Slovenko Kuzeljević su izneli utiske sa ove utakmice. Ma ne može samo ponoviti da u zadnjoj minuti primiš gol u 93. minuti. Znači opet naša jedna greška, Adina ispuca loptu, iz tog dođe lopta do njih, dođe do kornera i onda opet primimo gol iz prekida. Pa ništa, ja trebam čestitati Radničkom da jednu super borbenu utakmicu, dobro su stajali, imaju kvalitet, dobar. Mislim da smo se u poluvremenu dogovorili da odigramo dosta agresivnije, da nemamo šta da čuvamo i da izgubimo i mislim da je drugo poluvreme bilo sasvim korektno. Čak do vođstva domaćina imali par prilika. Na kraju Zvezda došla do vođstva i jednostavno mislim da smo u zadnjih 10-15 minuta krenuli da kažemo malo i da se uslovno rečeno kockamo i to nam se na kraju isplati. Posle 7. kola kragujevački Superligaš zauzima 4. mesto na tabeli sa 13 bodova i trenutno je uz treće plasiranu Užičku Slobodu Point Sevojno jedina neporažena ekipa u prvenstvu. Zbog učešća nacionalnog tima u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo sledi pauza u nacionalnom takmičenju, koje će se nastaviti 15. oktobra, kada će Radnički kao gost snage odmeriti sa Hajdukom u Kuli.
Triumfom odbojkaša Beogradskog Partizana završen je peti memorialni turnir Aleksandar Gigović Giga. Odlučit će meču za prvo mesto Crno-beli sa izmenjenim sastavom u odnosu na onaj koji je osvojio šampionsku titulu, savladali su domaćina Radnički Kredit Banku sa 3:1, po setovima 25-22, 24-26, 25-21 i 27-25. U, kako se ispostavilo u odlučujućem četvrtom setu, rivali su se smenjivali u vođstvu, ali su Beograđani bili smireniji u odlučujućim trenucima, zahvaljujući čemu su došli do pobede. Mislim da smo odigrali jednu odličnu utakmicu uopšte juče i danas. Nova ekipa, nov trener, još se upoznajemo, mislim da prave utakmice tek treba da očekujemo od nove godine, da budemo u punoj formi. Mislim da je ova utakmica dokazala da su i ekipa Partizana i Radnička da su uopšte spremni za početak lige. Kragujevčani su takođe nastupili sa izmenjenim sastavom u odnosu na prošlu sezonu i tokom pripremnog perioda ostvarili su nekoliko pobjeda u duelima sa renomiranim rivalima. U principu vlada uverenje da će do početka prvenstva u Winner Štediše ligi mnoge stvari doći na svoje mesto, a prava forma se tempera kada sezona bude bila u punom zamahu. Čestitke Partizanu na zasluženo osvojenom prvom mestu. Iskreno, na ovom turniru rezultat manje više je bio u drugom planu. Više u planu bilo naše generalno uigravanje, kako nama, tako verovatno Partizanu i Ribnici manje više, CSKA i Sofije. Delimično sam zadovoljan, delimično i nisam. Još nam fali, nismo baš 100% uigrani, dobili smo novog člana pre 2-3 dana, Vlada Đorđević. Nadam se da će se brzo uklopiti u sredinu. Ono što... Ovo što nas generalno muči od početka sezone, to je malo više odgovornosti kod pojedinih igrača, ali nadam se da će to sa početkom lige i sa nekim utakmicama sve kroz sezonu doći na svoje mesto. Što pre, to će biti bolje za nas. U utakmici za treće mesto sofijski CSKA je bez većih problema savladao Kraljevačku Ribnicu sa 3:0. Za najboljeg igrača i primača na turniru proglašen je Nikola Mijailović iz pobedničke ekipe, iz koje su bili i najbolji tehničar Aleksa Brđović, kao i korektor Aleksandar Minić. Radnički Kredit Banka je u svojim redovima imao najboljeg libera Srđana Pantelića i srednjeg blokera Nemanju Radovića. Specijalna nagrada dodeljena je Lazaru Ćiroviću, takođe članu Kragujevačkog tima, kao najperspektivnijem primaču turnira, mestu na kome je igrao prerano preminuli Aleksandar Gigović, i ovim turnirom još jednom je evocirana uspomena na njega. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Seriju uspeha na pripremnim turnirima nastavili su košarkaši Radničko, koji su pobedili na takmičenju u Novom Sadu. Izabranici trenera Miroslava Nikolića su u finalnom susretu savladali Vojvodinu sa 80:74, a do triumfa u najvećoj meri Kragujevčani su došli zahvaljujući sjajnom Davidu Simonu, koji je postigao 35, i najboljem igraču turnira Miljanu Pavkoviću, koji je upisao 18 poena. Ovo je bila i poslednja provera Radničkog pred start u regionalnoj ABA ligi, u okviru koje će u nedelju 9. oktobra dočekati zagrebačku Cibonu. Treću uzastopnu pobedu u prvenstvu Superlige Srbije ostvarili su rukometaši Radničkog. U meču trećeg kola, koji je održan u hali Jezero, oni su savladali Niški Naisus sa 32:20, poluvreme 17:10. Sam krajnji rezultat dovoljno govori o odnosu snaga na terenu, u utakmici u kojoj gotovo da se pitanje pobednika nije ni postavljalo. Najefikasniji kod pobednika bili su Šmigić sa 8 i Rejčević sa 5 golova, dok je zapažen bio i golman Zlatanović sa 13 odbrana, odnosno na drugoj strani kapiten Đurić, koji se 6 puta upisao u strelce. Imali smo problem, videli ste u prvom poluvremenu, u prvom delu prvog poluvremena, dok nismo
pa da kažem, zadnjih 5 minuta priveli to poluvreme kraju i 16-10 poveli. U drugom delu videli ste prvih 17 minuta, ja mislim da smo samo 2 gola primili. Zadnjih 13 minuta, eto koliko tih 7-8 gola, znači stvarno fantastično brza igra, sve vreme sa dosta polu kontri. Svaki napad nam je bio fantastično organizovan, svako se znao, znalo se ko šta radi. Znači, od golmana do svih na terenu stvarno bilo fantastično. U narednom kolu kragujevački tim će gostovati u Novom Sadu, gde će se sastati sa Vojvodinom.